U popisu je tokom anketiranja na terenu od 1. oktobra do 15. decembra bilo angažovano 253 opštinskih koordinatora i 2842 popisivača koji su obišli oko 742.000 poljoprivrednih gazdinstava, porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, gazdinstava pravnih lica i preduzetnika. Objavljeno je na sajtu Popis poljoprivrede. Osnovno obeležje o poljoprivrednim gazdinstvima koja su upisana tokom ovog popisa su identifikacioni podaci gazdinstva, zemljišni fondi i kategorije korišćenja poljoprivrednog zemljišta, zatim podaci o rodnoj snazi i podaci o broju stoke. Podaci sa prikupljenim metodom intervjua na terenu od 1. oktobra do 15. decembra na osnovu adresara poljoprivrednih gazdinstava, a popisivači su ih unosili direktno u elektronski upitnik na laptopu. Gazdinstva privrednih društava, zemljoradničkih zadruga i drugih oblika organizovanja sa statusom pravnog lica popisivali su se samostalno unosom podataka u web upitnik koji je bio dostupan od 1. juna 2023. godine. Popis poljoprivrede 2023. je pripremio, organizovao i sproveo Republički zavod za statistiku u skladu sa Zakonom o popisu poljoprivrede i u okviru projekta predpristupnih fondova Evropske unije IPA 2018. Kako se navodi na sajtu popisa, prikupljeni podaci oslikaće stanje u poljoprivredi i kao sumarni koristit će se za statističke analize koje će omogućiti donošenje odgovarajućih odluka za podršku poljoprivrednoj proizvodnji i njenom razvoju.